Vlada Srbije krajem februara donela je uredbu o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju za ovu godinu. Obim sredstava za direktne podsticaje u poljoprivredi iznosi 18 milijardi 313 miliona i 700 hiljada dinara. Dragana Stojanović, načelnica Odeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, kaže da ima razlike u odnosu na uredbu iz 2014. godine kod stočarske proizvodnje. Došlo samo do povećanja podsticaja vezan za kvalitet priplodne mlečne krave u iznosu od 25.000, inače je bila 20.000, kao i kvalitetne priplodne tovne krave u iznosu isto od 25.000, prošle godine je bilo 20.000 i došlo je do promene podsticaja za kvalitetne priplodne krmače u iznosu od 7.000 i sada bilo je 5.000. Vezano za stočarstvo, ove godine imamo još jednu izmenu, a to je da ministarstvo ove godine daje i podsticaj za tov jaradi. Nova uredba donosi novine i u oblasti ratarske proizvodnje. Više neće se ostvarivati podsticaji na površine do 100 hektara, već na površine do 20 hektara. Lice koje ne može ostvariti pravo na korištenje osnovnih podsticaja za površine poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini koje je uzelo u zakup, odnosno na korištenje. Znači, ljudi koji su izlicitirali državno zemljište nemaju pravo na podsticaje. Sama registracija poljoprivrednog gazdinstva ne znači automatsko sticanje prava na podsticaje, već je potrebno podneti zahtev. Za podsticajna sredstva za ratarsku proizvodnju zahtjevi se podnose u Trezoru, a za stočarsku proizvodnju Upravi za agrarna plaćanja Republike Srbije u Beogradu, Bulevar Kralja Aleksandra 84, telefoni uprave su 011 30 20 100 i 30 20 101.